Ruska vojska je ostvarila fantastične uspehe u Donjeckoj oblasti, rekao je bivši američki obaveštajac Scott Ritter za YouTube kanal Gegenpol. Pored toga, Rusi su prešli u ofanzivu duž cele linije fronta. Ukrajina više nema pojačanja. Gledamo raspad oružanih snaga Ukrajine. I američki predsjednik Joseph Biden tu ne može ništa, rekao je on. Dodao je da u SAD-u postoji kriza po pitanju dalje podrške Kijevu. Kriza je počela još pre sukoba na Bliskom istoku. SAD su se našle u komplikovanom položaju od samog početka kad su počele da pomažu Ukrajini. Činjenica je da ukrajinska vojska gubi rat, zaključio je Ritter.